Od kada je pre 15 godina otkrio da boluje od dijabetesa, Gavro Mlinaček je potpuno promenio životne navike. Sada dan ne može da zamisli bez fizičke aktivnosti i zdrave ishrane. Slučajno se mi otkrili, nisam ja osjećao ništa. Otišao sam nekako, šta ja znam kako, i kažu, pa imate vi šećer. Onda sam dobio samo 1900 kalorija da ne bude više dnevno da se ne jede. I onda to je išlo tako dok... Onda sam uzao jednu vrstu lijekova, sad uzimam drugu vrstu lijekova. Međutim, suština u svemu ovome je što više kretanja i što više vežbanja. Dijabetes je jedno od najčešćih hroničnih nezaraznih oboljenja. U Srbiji dijabetes je peti uzrok smrtnosti. Reč je o ozbiljnom i podmuklom oboljenju koje najčešće počinje neopaženo i bez simptoma, upozoravaju lekari. Osnovna podela je na tip 1 ili inzulin zavisni koji se javlja pri 35. godine života i tip 2 koji ne mora obavezno da se leči inzulinom i najčešće se javlja posle 60. godine. Ispoljavanje šećerne bolesti tipa 2 moguće je izbeći u određenim slučajima, a svakako odložiti ili ublažiti komplikacije, odnosno posledice, upozoravaju lekari. Na genetiku uticati ne možemo, ali definitivno možemo uticati na faktore rizika, znači da smanjimo telesnu težinu, da se adekvatno hranimo, da povećamo fizičku aktivnost, da se reguliše taj krvni pritisak, nivo holesterola i trigliceride u krvi, znači to je ono na što možemo da utičemo. Pa preporučujemo da se uradi barem jedna do dve rutinske laboratorije godišnje koje bi obuhvatile znači kontrolu glikemije u krvi i nivo znači holesterola i trigliceride u krvi. U okviru preventivnog centra od 2008. godine radi savjetovalište za dijabetes gdje se pacijenti mogu javiti kako bi dobili savjete o pravilnoj ishrani, samokontroli šećera u krvi kao i o adekvatnoj primjeni propisane terapije. Prvi pregled je potrebno zakazati telefonom ili lično.